Pretposlednji dan augusta i početak vikenda na graničnim prelazima obeleženi su većim prilivom putničkih vozila. Većinom su to turisti iz zemalja Europske unije koji se vraćaju sa godišnjih odmora. Na graničnom prelazu Batrovci putnička vozila na izlazak iz Srbije čekaju oko 15 minuta. Koliko dugo čekate u koloni? Sada oko 10-15 minuta. Sad smo stigli, ne čekamo dugo. Nadamo se da neće biti duže 10 minuta. Danas je vjerovatno bolje, ne znam kako je na hrvatskoj strani, ali ovdje je okej. Gledajući na koji su datumi i da su godišnji odmori, je okej. Čas i po. Sam tu. A mislim da dobro ide, nije problem. Iako je kraj augusta, veći priliv turista na granične prelaze u pravcu izlaska iz Srbije očekuje se i u naredne dve nedelje. Trenutno se odvija saobraćaj pojačanog intenziteta na izlazu iz naše zemlje. Dužih zadržavanja nema, svega do 10 minuta i trenutno radimo sa 7 izlaznih saobraćajnih traka. Ukoliko intenzitet saobraćaja se pojača, uvek smo u mogućnosti da otvorimo još koju traku. Možemo reći da smo ovakve gužve očekivali i shodno tome angažovali smo maksimalan broj policijskih službenika i sva materijalno-tehnička sredstva su stavljena na raspolaganje. Putnicima bi savjetovao pre nego što krenu na put da izvrše uvid u kamere Automoto Saveza i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i na taj način ostvari uvid u stanju na području graničnog prelaza Batrovci i shodno tome organizuju svoje putovanje. Također mogu da koriste i alternativne prelaze prema Republici Hrvatskoj kao što Šid, Bačka Palanka i slično tome. Kada su u pitanju granični prelazi Šid i malogranični prelaz Ljuba, za sada nema dužih zadržavanja. Preko graničnog prelaza Sot odvija se putnički i saobraćaj teretnih motornih vozila bez robe. Podsećamo da su na ovom graničnom prelazu u toku građevinski radovi na proširenju saobraćajnice i izgradnje novih prostorija za graničnu policiju i carinu. Završetak radova predviđa se do kraja godine. Do tada, savjet je vozačima da prilagode brzinu baš kao i na deonici autoputa od Kuzmina do Batrovaca, gde se obavlja rekonstrukcija kolovoza.